S obzirom da je dosadašnji predsjednik Timočanina, Marko Stojanović, odlučio da se povuče sa mesta prvog čoveka kluba, najvažniji zadatak članova Skupštine na sinoć održanoj sednici bio je da izaberu novog predsjednika. Jednoglasnom odlukom, tu funkciju u narednom periodu, obavljaće Dejan Miljković, koji je i do sada bio u upravi, a obavljao i dužnost predsjednika fudbalskog kluba Knjaževac. Ja sam i u prethodnom sazivu bio u upravi kluba, tako da sad samo jedna stepenica više, jedna obaveza više, mnogo više zalaganja rada i hoćemo da od tog našeg fudbalskog kluba napravimo jednog stabilnog srpskoligaša koji neće da se boji i da se bori do zadnjeg kola da li će da opstane u ligi ili će ispasti iz lige, tako da nadam se da ćemo uz pomoć svih koji su članovi uprave i malo šire uspjeti da napravimo jednog stabilnog srpskoligaša. Timočanin se za sada nalazi na dobrom putu, a da bi ciljevi bili ispunjeni, neophodno je nastaviti rad na nekim, uslovno rečeno, pratećim elementima. Postajemo malo stabilnija ekipa, postajemo organizovanije ekipa sa tom svom pratećom infrastrukturom koja je potrebna da bi se bio jedan dobar srpskoligaš. Znači, počev od tribina, svlačionica, terena i svega toga što je prateće u tom sklopu, znači trudit ćemo se da to dovedemo na jedan zavidan nivo gde sve te elemente dobijemo kroz igru prve ekipe. Novi predsjednik ističe i značaj odlične saradnje koju klub ostvaruje sa lokalnom samoupravom. To je do sada funkcionisalo maltene besprekorno, jer da nije bilo lokalne samouprave, ni mi ne bismo mogli da izađemo na kraj sa tim problemima koji su bili. Tako da ja se nadam da će ta saradnja čak možda biti i bolja sad i na većem nivou, jer ako se mi sami ne organizujemo dobro, neće biti ni toga ako ti neko samo da pare, a ti ne znaš kako da ih uložiš, ili ako ne znaš malo da napraviš para i da doneseš. Znači, moramo sve te segmente da uključimo u klub da bi bio na nekom višem nivou. Od ove skupštine i upravni odbor Timočanina radit će u nešto izmenjenom sastavu. Čine ga potpredsjednik Slaviša Jevtić i članovi Dragan Ranđelović, Dragan Milović, Dragiša Zdravković, Srbobran Krstić i Ninko Mihajlović. Na skupštini se razgovaralo i o izveštaju o radu klubu proteklih godinu dana, u kome se navodi da klub nema neizmirenih financijskih obaveza, da je u protekloj sezoni ostvaren osnovni cilj, opstanak u ligi, a na početku ove, sa novim trenerom i nekoliko pojačanja, Timočanin za sada beleži sasvim korektne rezultate. Dejan Miljković u ulozi predsjednika, pod znacima navoda, debitovaće u nedelju kada Timočanin dočekuje Slogu iz Despotovca.